Mlada, talentovana i nagrađivana gitaristkinja iz Kotora, Kristina Miljenović, naša je gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što si sa nama. Evo, nismo se vidjela nekoliko mjeseci, a ti si uveliko porasla. Hvala. Koliko je to sad godina? 14 godina. Bravo, tako je divno bilo ovo što si nam priredila ovoga jutra. Pa kako si? Dobro sam, hvala na pitanju. Puno je nagrada koje si osvojila, o njima smo govorili i umeđu vremenu su se nanizale brojne. Koja je posljednja? Posljednja je treća nagrada na petom muzičkom konkursu Gracijali, treća nagrada od 116 učesnika. A koja je tebi najdraža? Iskreno, najdraža mi je druga nagrada na svjetskom takmičenju gitare Rus Austrija, Alirio Diaz, zato što je to takmičenje pod EU, Eurostrings gitaristička platforma. Da, jasno nam je to. E sad, Kristina, dugo si već sa svojom gitarom, od koje godine? Od 7. godine sam se upisala u prvi razred muzičke škole. I koji si sad, 8. razred, ili tako, Vida Matijan? Sad sam 8. razred muzičke škole Vida Matijan i 8. razred osnovne škole Njegoš u Kotoru. Ništa se nije promijenilo, odličan uspjeh, najbolji prosjek i dalje, je li tako? Tako je, odličan uspjeh, 5.0 za sada svih 8. razreda. Bravo. Dobro, e sad, znamo koliko je ova godina bila teška za sve, sigurna sam i za tebe, ali sam isto tako sigurna da ti je gitara bila najbolji prijatelj, je li tako? Da, tako je, sa njom sam vježbala i dosta osvajala nagrade na online takmičenjima, pošto nije ništa bilo uživo zbog ove situacije. Da. Jesi se uželjela uživo nastupa? Jel ti Jesam. Prije ovaj jutrošnji? Da, jer nije isto kad gledate uživo kako neko svira ili preko online platforme. Na koliko si gitara do sada svirala? Koliko si ih promijenila do sada ili nisi? Pa dosta sam. Prva je bila školska gitara Yamaha za početnike, druga gitara je bila od graditelja Mića Grkovića, treća je sada ova trenutno gitara od Slavka Mrdalja, graditelja iz Pančeva, i sada kraj maja će mi stići gitara iz Amsterdana od poznatog gitarista Ota. Je li mnogo posebna? Jeste, zato što je baš ovo španski zvuk koji taj graditelj Oto pravi, a ovo je double top i jako je gitara glasna. A sve ih čuvaš, je li tako? Naravno, sve ih čuvam jer umjetnik treba da ima više gitara. Zavisi na koji nastup svira, da li je sa mikrofonom ozvučen ili bez, i naravno koji program. Isto to je jako bitno da se pazi. Da. Kristina, tvoji planovi se nisu promijenili. Dalje želiš da nastaviš da se usavršavaš. Muzička akademija je ono o čemu sanjaš, ili tako? Da, naravno, da se usavršavam sa profesorima van Crne Gore, da radim i da vježbam. Dobro, i šta? Kakvi su tvoji planovi? Planovi su, evo, pošto se sad polako sve vraća u uživo nastupa, da imam 19. maja koncert u Vida Matijan sa ostalim učenicima. Naravno, da nadam se da bude i uživo takmičenje. Sad čekam dva rezultata sa dva takmičenja koja se održavaju online, i ljetnja škola Zlača, i ove godine idem krajem jula kod profesora i tako. Ali najglavnije je uživo nastupa, to definitivno. I je li ti teško da se pripremaš za tako veliki broj takmičenja koja su raznovrsna? Da, pa jeste, jer na svakom treba drugačiji program, jer nije isto takmičenje. Svuda su pravila različita, minutaža, program, kompozicije, ali ja imam dosta kompozicija, na primjer ova sonata ima 4 stava, i onda na svakom drugom takmičenju menjam stavove, prvi, drugi, treći, četvrti i tako dalje. Pa to je kad imaš znanje. Da, tako? Tako uvijek umjetnik treba da ima jednu dužu kompoziciju i dve kratke da dopuni nekih 2-3 minuta, to je uvijek takvo pravilo. To su neke taktike, je li tako? Da, jer ako fali nekoliko minuta, jedna kratka zabavnija kompozicija može to da nadoknadi. Pa evo, dala si i dobar savjet nekim mlađim takmičarima, da, zašto naravno. Da ne. Šta si nam pripremila za kraj, šta ćemo čuti? Sons Carillos, kubanska kompozicija Jogu i Marais. Kristina, divna si, želimo ti puno uspjeha na svim takmičenjima i ja sam sigurna da već do sljedećeg susreta ovaj broj će biti puta 3. Hvala puno. Hvala i tebi, možeš slobodno da se pripremiš.